1. julskog dana u Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura od 16 stepeni do 24 stepena, a najviša dnevna od 31 stepen na severu Bačke do 37 na jugoistoku zemlje. Kasnije posle podne i uveče u severnim, zapadnim i centralnim, a tokom noći i u istočnim predelima, na oblačenje s kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature. Biće uslova i za vremenske nepogode. Utorak ponovo sparno i nestabilno sa uslovima za vremenske nepogode. Dnevna temperatura biće u padu za oko 10 stepeni u odnosu na ponedeljak. U sredu prestanak padavina i postepena stabilizacija vremena. Od četvrtka pretežno sunčano i postepeno toplije, a samo se u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje kratkotrajna pojava pljuskova s grmljavinom.